Ruska vojska se priprema za veliku bitku u Hersonskoj oblasti, da bi se izbjegle žrtve mirnog stanovništva iz te oblasti, koja je nedavno pripojena Rusiji, žene i deca se već prebacuju na sigurna mjesta, a svi koji žele mogu da se presele u neki od regiona Rusije. Nije tajna da su Ukrajinci na pozicijama prema Hersonskoj oblasti dovezli velike snage, a jedan od njihovih planova je da sruše branu Kahovske hidroelektrane i tako povećaju vodostaj Dnjepra, koji bi potopio jedan broj mesta na desnoj obali Dnjepra. Zbog toga je gubernator Hersonske oblasti, Vladimir Saldo, objavio da građani koji žele mogu da se organizovano presele iz Berislavskog, Belozerskog, Snigirjevskog i Aleksandrovskog rejona. Ako ukrajinska vojska sruši branu na Kahovskoj elektrani, to može da dovede do velikih poplava. Vodeni talasi bi mogli biti visoki čak 4,8 metara, a široki 5 km. Voda bi se kretala brzinom 25 km na sat. U zoni potencijalne ekološke katastrofe se mogu naći naselja u kojima živi oko 50.000 ljudi. Zato je odlučeno da se iseli stanovništvo koje živi na desnoj obali Dnjepra. Vodena akumulacija koju koristi ta elektrana je 13 milijardi kubika vode. Na drugoj strani, oni ratoborni kažu da ako ukrajinska vojska sruši branu Kahovske elektrane, onda Rusi imaju pravo da to učine na Kijevskoj hidroelektrani. Kahovska elektrana je građena od 1950. do 1955. godine. Od februara ove godine je pod kontrolom ruske vojske. Rusi kontrolišu Antonovski most i branu hidroelektrane. Do sada iz Hersona i Hersonske oblasti već preseljeno oko 40% stanovnika na bezbednija mesta, a mnogi će odabrati neku od oblasti Rusije gdje će im biti obezbeđen smeštaj.